Multimedijalni projekat Kavez je peta samostalna izložba Daliborke Kordić-Bajrović u njenom Kotoru. Daliborka izložila instalacije od žice i sopstveno tijelo kao umjetnički objekat. Kavez postavlja pitanje slobode i smisla umjetnosti u postmodernoj epohi. Svojim konceptom umjetnica provocira i dovode nas u poziciju da se pitamo da li smo slobodni izvan žice, izvan kaveza, u kome je našla sigurno utočište i prostor unutrašnje slobode. Pošto su njene skulpture i instalacije napravljene od recikliranog materijala, izložba je unikatna, neponovljiva i neprenosiva. Radovi izloženi u Gradskoj galeriji ostaju samo kao videozapis. Zato požurite. Izložba traje od 9. do 28. februara.